Policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo uhapsili su 36-godišnjeg GR zbog krivičnog djela ubistvo i 76-godišnju LR zbog krivičnog djela saučesništvo u ubistvu. Također uhapšen je i 67-godišnji LJ zbog krivičnih djela neprijavljivanje krivičnog djela ili izvršioca i pomoć izvršiocu nakon učinjenog krivičnog djela na štetu 38-godišnji NR iz Sarajeva. Ubistvo u Sarajevu izvršeno je prije nekoliko dana, a tačno vrijeme smrti nesrećne žene bit će utvrđeno nakon obdukcije. Za ovo krivično djelo slobode su lišeni suprug preminule GR i njegova majka LR. U stanu su pronađeni predmeti i tragovi izvršenja krivičnog djela. Zbog osnova sumnje da je znao da smrt NR te da je tražio pomoć učiniocima, slobode je lišen LJ iz Sarajeva. Tijelo preminule je prevezeno u prosekturu Bare te će po naredbi tužiteljice biti izvršena obdukcija. Svi lišeni slobode su u službenim prostorijama uprave policije te će nakon kriminalističke obrade biti predati u nadležnosti kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, saopšteno je iz MUP-a KS.